Automoto Saveza Srbije. Vožnja na dugim relacijama u turističkoj sezoni u uslovima kada je na putevima veliki broj vozila zahteva potpunu pažnju vozača. Umor nastaje postepeno, a pad koncentracije kod vozača prepoznaje se sporijom reakcijom i spada u najčešći uzrok zbog kojeg vozači lako gube kontrolu vozila. Broj saobraćajnih nezgoda koje su izazvane umorom nekoliko puta je veći u vremenu od 23 do 5 časa ujutru, ali i prvi sunčevi zraci posle noćne vožnje stvaraju posporost vozača, zato i u ovom delu dana osluškujte svoje telo i sa prvim znacima umora stanite i odmorite se. Na redu su informacije o donicama na kojima je saobraćaj zbog radova usporen, a koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Do 20. jula izvodit će se radovi u preticanoj traci autoputa na donici od Dobanovaca do Petlje Beograd. Na istoj donici će i danas zbog radova biti zatvorena vozna i zaustavna traka u smeru ka Beogradu. Zbog toga se saobraćaj u ovom pravcu odvija preticanim trakama oba smera. Moguća je usporena vožnja i na donici ovog autoputa kod petlje Pećinci, gde je u toku zamena gornjih oštećenih slojeva asfalta. Na autoputu u blizini petlje Pojate zatvorene su preticene trake u oba smera, dok su u smeru ka Nišu vozna i zaustavna sužene. U toku su radovi na popravci mosta na petlji Ćuprija u smeru ka Beogradu, gde je u dužini od oko 500 metara zatvorena zaustavna traka. I danas će u periodu od 7 do 16 časova zbog radova na asfaltiranju kolovoza biti potpuno obustavljen saobraćaj na regionalnom putu između Tutina i mesta Vuča. Obilazni put je Novi Pazar, Pazarište, Tutin, Mehov, Krš. Zatvoren je most preko reke Bjelice u mestu Krstac na regionalnom putu Lučani Lis. Putnička vozila koriste obilazni put koji vodi preko mesta Turica, dok se teretna upućuju od Guče i Lučana na Požegu i Arilje. Zbog rekonstrukcije mosta na Tamišu, koji se nalazi na putu između Čente i Barande, saobraćaj će do 15. novembra biti obustavljen i preusmeren na magistralni put Čenta-Dunavac, a potom opštinskim putem od Opova ka Barandi. Na putničkim terminalima naših graničnih prelaza, prema informacijama dobijenih od Uprave granične policije, nema duže zadržavanja od 20 minuta, međutim uvek dodajte i vreme potrebno za prolazak susednih terminala, a koje je u praksi uvek duže. Promenljivo vreme zadržavanja očekujemo na izlazu iz Srbije ka Bugarskoj, na prelazu Gradina, kao i na prelazu Preševo sa Severnom Makedonijom, na kojem su trenutno zadržavanja do 40 minuta. Na kraju podsjećamo da na našem sajtu ams.org.rs u najnovom izdanju digitalnog magazina Automotorevija namenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Vozačima želimo srećan put!